The Kosovo special Tim programa Outreach za komunikaciju i približavanje specializovanih veća Kosova javnosti često se sastaje s ljudima širom Kosova da bi ih obaveštavao o radu suda, saslušao njihovo mišljenje i odgovorio na njihovo pitanja. Danas želimo da sa vama podelimo neke od pitanja koje su nam upućena i naše odgovore na njih. Zašto se optuženi ne puštaju na slobodu uz kauciju? Or not. Da li će optuženo lice biti pušteno na slobodu u skauciju, zavisi od konkretnih okolnosti u svakom predmetu. Optuženo može biti određen pritvor ako sudije utvrde da bi njegovo puštenje na slobodu dovelo do jedne ili više od sljedećih opasnosti. Opasnost od bekstva. Opasnost da će optuženi ometati odvijanje postupka, kao na primjer ometanjem ili zastrašivanjem svedoka, ili opasnost da će optuženi izvršiti krivično delo. The... Svaka dva meseca postupajuće sudije preispituju da li su neke od tih opasnosti još prisutne i da li je pritvor optuženog i dalje neophodan. Sudije uvek detaljno obrazlažu odluke o preispitivanju pritvora, a te odluke se objavljuju na web sajtu specializovanih veća. Optuženi imaju pravo da ulože žalbu na te odluke. Koje je ombudsman specializovanje veća i koja je njegova uloga? The ombuds acts in the... Ombudsman nezavisno nadzire, brani i štiti osnovna prava i slobode lica koja dolaze u kontakt sa specializovanim većima i specializovanim tužilaštvom. Ombudsman specijalizovanih veća je sudija Pietro Spera iz Italije. From... Njegova kancelarija prima pritužbe lica koja su u kontaktu sa sudom ili tužilaštvom, a koje se odnose na kršenje njihovih ljudskih prava. Kancelarija sprovodi istrage na osnovu svih dopuštenih pritužbi. Ombudsman je do sada primio više od 20 pritužbi, od kojih je tek nekoliko ispunilo uslove za dopuštenost. Najveći broj nedopuštenih pritužbi nije prihvaćen zato što se nisu odnosile na specijalizovana veća, već na neke druge ustanove. The publishes... Nakon sprovedene istrage, ombudsman podnosi izveštaj o svakoj dopuštenoj pritužbi. Ti izveštaj i sažeci svih primljenih pritužbi objavljuju se na web sajtu specijalizovanih veća. Slično drugim institucijama ombudsmana, Ombudsman specijalizovanih veća ne sme da se meša u predmete ili pravne postupke, osim u slučaju neopravdanog odugovlačenja postupka. The ombuds also Ombudsman također sprovodi inspekcije pritvorskog objekta specijalizovanih veća Kosova radi provere uslova pritvora u odnosu na međunarodne standarde ljudskih prava. Te posete mogu biti nenajavljene.